Komora smatra da dio sredstava od nacionalnog komiteta treba upotrijebiti za nabavku vakcina i izdavanje COVID pasoša vozačima u međunarodnom transportu roba i putnika. Kako smo saznali u razgovoru sa izvršnim direktorom Transturista, COVID pasoši ali vakcine su od izuzetnog značaja za dalji protok prevoza putnika. Trenutno mi, kako vidimo situaciju, to bi trebalo da popravi ovu postojeću situaciju kao što je sada. Znači, gdje bi se broj putovanja povećao, jer vi sada imate jednu vrstu COVID pasoša gdje ni u jednu zemlju ne možete ući ukoliko nemate PCR test. Bez negativnog PCR testa dokaza o prebolovanoj koroni nalaz da imate antitijela, ali i vakcine je nemoguće putovati. Pomoglo bi sigurno i mi isto nemamo ništa protiv. Mi čak ukoliko bude postojala mogućnost, mi ćemo za svoje radnike obezbijediti, znači, vakcine i svi koji budu se željeli vakcinisati, preko nas će se moći vakcinisati ukoliko mi kao firma budemo mogli učestvovati sa određenim sredstvima za nabavku vakcine. Ako bi se u što kraćem vremenskom periodu izvršila imunizacija vozača, time bi se osigurao neometan protok ljudi i dobara.